Potpisivanjem ugovora o strateškoj saradnji kompanije Student Holding i Olimpijskog komiteta BiH te BiH atletičara Ramela Tuke bit će omogućena značajna podrška privrede sportu. I mi smo kao kompanija, kao grupa stvarno spremni da što više ulažemo tu kod nas u Bosni i Hercegovini u podršku sportu. Mislim da to pokazujemo zadnje dvije, tri godine. Ovakav primjer podrške sportu trebaju slijediti i druge društveno odgovorne kompanije u Bosni i Hercegovini. Prvenstveno zato što su sportisti najbolji ambasadori jedne države. Da, stvara se jedan veliki pul, jedan veliki opšti milje saradnje ekonomije, biznisa, sporta, politike na neki način. Uspješni atletičar Amel Tuka ponosno će predstavljati našu zemlju uz domaće brendove. Sve ove trke koje ću imati do, do Rija će biti nekakav uvod dobar, pogotovo ove sad u maju što ću imati ovaj, tri trke, ovaj, tako da će to, one će služiti samo da, da upotpunimo ovaj, te svoje treninge. Potpisnici su potom obišli agroindustrijski kompleks i posjetili atletski klub Cross.